Sveto evanđelje po Jovanu, poglavlje 7, čitamo od 1. do 5. stiha. Potom hođaše Ješua na Galileji, po Galileji, jer po Judeji ne šćadaše da hodi, jer gledahu Jevreji da ga ubiju. Dakle, oni su stalno smišljali kako da ga pogube. I beše pak blizu praznik jevrejski građenje senica, dakle, nakon Jom Kipura sledi Suhot, praznik senica, tada mu rekoše braća njegova, braća koje on imao od Josipa. Iziđi odavde, idi u Judeju da učenici tvoji vide dela tvoja koja činiš. Judeja je zapravo prostor oko Jerusalima i to je prostor gde je vladao David. Jer niko ne čini što tajno, a sam traži da je poznat. Ako to činiš, javi sebe svetu. Zato što oni kažu, ta njegova braća, idi objavi sebe svetu u Jerusalimu, ako si ti Mesija, potomak Davida. I onda kaže u 5. stihu, jer ni braća njegova ne verovahu u njega. Dakle, Josifovi sinovi, Hristova braća po Josifu, sad da li su bili i neka braća po Mariji, to ne mogu da tvrdim, ga nisu verovali. Jer oni su čuli šta je on činio, otvarao oči slepome, nahranio tamo 5000 ljudi sa dve ribe i taj hleb kojeg je imao, preteklo je 12 kotarica. Dakle, velika čuda je činio i još druga čuda koja su opisane u Evanđelju po Jovanu. Pretvorio je vodu u vino, otvorio oči rođenom slepcu i tako dalje, i tako dalje. I onda oni njemu kažu, ako misliš da to jesi što jesi, onda moraš da odeš u Judeju, dakle u Jerusalim, i da objaviš svetu ko si ti. I tada reče Hristos, vreme moje još nije došlo, dakle moj trenutak još nije došao, a vreme je vaše svakda gotovo. Ne može svet mrzeti na vas, a mene mrzi, jer ja svedočim za njem da su dela njegova zla. I tu smo pročitali i ovaj 6. i 7. stih. On se obraća svojoj braći i kaže, svet na mene mrzi, jer ja objavljujem dela oca svojega i vreme moje još nije došlo, a vaše vreme je već odavno gotovo. Vreme zla je već odavno gotovo, još u ono vreme bilo i kada njegova je najrođeniji sa kojima je on odrastao i zato oni kaže, nikada prorok nije mio na svojoj postavini, oni ga uopšte nisu prihvatali. Šta više vidimo i kod drugih evanđelista da dolazi Marija sa njegovom braćom i onda žele da ga vode kući jer oni su mislili da on malo fijuknuo, da on nešto nije u redu sa njim i da bi oni trebali sada malo da ga leče, da ga malo sačuvaju i da, jer njegove tvrdnje su bile prevelike. Međutim, Hristos se nije dao prevariti, nije se dao nagovoriti i on kaže, ko su braća moja, ko je mati moja, oni koji slušaju reči oca mojega, to su braća moja i mati moja. I zaista, danas živimo u jednom veoma složenom i kompleksnom vremenu kada vera u Hrista kod nekih ljudi je veoma jaka i oni prepoznaju Božji glas u njemu, ali takođe živimo u vremenu kada je sumnja u Hrista i njegovo poslanstvo i misiju takođe kod mnogih ljudi prisutna. Zapravo, ovo je vreme velikog bezverja i velikog veštičarenja, baš kao što je i u ono vreme bilo. I samo ljudi, iskrena duša, i kaže on, to smo već pročitali prošli put, niko ne može doći k meni ako ga ne dozove moj otac. I zaista, ko nas dovodi Hristu? Pa Duh Sveti radi na našem srcu, on nas osvedočava u to ko je Hristos, kako nas Bog spasava i kako je spasenje u Hristu. Prema tome, to je nešto što je delo nadprirodno Božje u nama i njegova braća pa i njegova mati su imali problema da to shvate jer Duh Sveti je radio na njima, ali oni su apsolutno slušali šta kažu fariseji, šta kaže zvanični stav elite Izraelja toga vremena i njega nisu slušali. Ista je situacija danas. Mnogi koji sebe grade vernicima, a oni su svi bili vernici i učenici i njegova braća i njegova mati, svi su bili vernici, svi su bili članovi dakle crkve,
judejske, jerusalimske naroda Božjega, ali ga nisu vjerovali. Ista je situacija i danas. Ljudi mnogi čitaju svetu Božju reč, ali ne vjeruju da je to to baš tako kako piše, nego oni imaju neke bolje ideje, baš kao što su i oni imali bolje ideje. Međutim, Hristos njima kaže, decidno im kaže, on njima kaže sljedeće, jer braće njegova ne vjerovahu ga, tada im reče, vreme moje još nije došlo, a vreme je vaše svakda gotovo, ne može svet mrziti na vas, a na mene mrzi, jer ja svedočim za nje da su dela njegova zla. Hristova služba je bila da svedoči svetu da su njegova dela zla. I vrlo je važno da ne budemo u grupi sumnjalica protiv Hrista, nego da sledimo njega, da se držimo njegovog puta i da idemo onako kako nas on uči, i ta dela koja su zla, koja on razotkriva, da mi ne stojimo na toj strani. Neka vas Bog sveti, blagoslovi i čuva, da ne budete kao njegova braća, to jest da ne budemo kao njegova braća, nego da budemo njegovi iskreni učenici koji ga slede i koji su mu predani celim srcem, umom i bićem. Lep pozdrav.